Skup Pravda za Dženana organizovan je povodom nedavne oslobađajuće presude za Ljubu i Bekriju Seferovića. Nakon suđenja na kantonalnom sudu u Sarajevu, koje je trajalo skoro 2,5 godine, Seferovići su prvostepenom presudom oslobođeni optužbe da su izazvali saobraćajnu nesreću poslije koje je uslijed zadobivenih povreda stradao Dženan Memić. Ovakav vrhunac, iako bolan, porodicu je dodatno ohrabrio jer oni smatraju da je Dženan ubijen. Dok čekamo Dženanovog oca Muriza da bude uživo gost u Dnevniku Face televizije, sa nama je još jedan veliki borac. Slučaj sa sličnim scenarijem desio se u martu ove godine u RS-u kada je stradao David Dragičević. I on je prema tvrdnjama njegovog oca ubijen. Iako je bilo planirano uključenje našeg reportera uživo ispred Narodnog pozorišta, u Sarajevu gdje su u toku protesti Pravda za Dženana, to nećemo biti u mogućnosti da realizujemo. Naša ekipa je bila spremna. Oprema je bila spremna. Međutim, nestalo je signala, tako da većina TV ekipa koje su bile na terenu nisu bile u mogućnosti realizovati uključenje uživo. Slučajno ili namjerno, ispitat će oni čija je to obaveza. Ali mi ćemo svoj posao odraditi kad je već tako i kad ne možemo pred pozorištem. Gost uživo u studiju direktno sa protesta Davor Dragičević, otac Davida Dragičevića, a nakon toga također gost uživo Muriz Memićević. Dobar dan, Davore. Dobar dan, dobro večer. Pozdrav vama i gledaocima vaše televizije. I hvala na dobrodošli sa Sarajevo. Gospodine Davore, na neki način ste uzvratili Murizu Memiću. On je bio na velikim protestima u Banja Luci, a vi ste danas ovdje sa njim. Mogu li ovakvi slučajevi, nažalost, ujediniti Bosnu i Hercegovinu? Pa mogu i moraju. Radi se o ubistvu dva djeteta. Dva djeteta koja su bila budućnost ove zemlje. Po svemu ovom do sad. A koja su ubijena? Što ja i Muriz tvrdimo od prvog dana. Podnijeli ste veliki broj krivičnih prijava i kazali ste da znate ko je prema vašim tvrdnjama učestvovao u otmici, mučenju i ubistvu vašeg sina. Hoćete li to predočiti javnosti i kada? Ne. Zašto? Pa zašto da ja to govorim? Ako institucije rade svoj posao, je li relevantno da ja to kažem? Kad oni završe sudski proces, postupak... Mislim da neće ni tada biti efikasno. Pa neće nikad priznat zločin. To je meni sasvim vrlo jasno. Od 18.3. od kad su oteli moje dijete. Koja je vaša, hajmo tako reći, verzija priče? Šta se u stvari dogodilo? Zločin je dugo vremena planiran i organizovan. I na moju žalost sproveden. 6 dana smo ga tražili. Puno nas. Bili smo navedeni na krivi trag i nažalost nismo ga uspjeli spasiti. Zato što su išli sa namjerom da ga ubiju i sa naredbom da ga ubiju, položivši ga u, ne bi se izražavao pogrdno na vašoj televiziji, kanalizaciju. Svako ko živi u Banja Luci zna da to nije rječica, crkvena kanalizacija. Simbolično da pokažu ko su on i gdje su ga stavili, položili. Ko su on? Pripadnici MUP-a Republike Srpske, pojedinci. Ne čitam MUP. U MUP-u Republike Srpske ima preko 90% časnih i poštenih pripadnika. Jesu vas oni naveli na krivi trag? Jesu vas oni naveli na krivi trag? Pa oni, njihovi jataci, njihovi vojnici, njihov prvi nivo, drugi nivo. To je jedna kriminalna banda organizovana. Koga su htjeli da zaštiti? Nalogodavce i egzekutore. Sa svim mojim saznanjima, mojim sve se poklapa. Ni MUP, ni tužilaštvo, ni jednu jedinu stvar od 18. nije uradili. Nisu radili u skladu sa zakonom. A valjda oni trebaju da poštuju zakon. A ne da Davor Dragičević preko 4 mjeseca bude i inspektor, i tužioc, i sudija, i advokat, ne znam ti, i patolog. Jel treba jedan otac djeteta, Muriz Memić, na njegovu
mogu reći sreću, nije vidio dijete na obdukcionom stolu. Ja sam morao da vidim svoje dijete 25.3. na obdukcionom stolu, da bi ga poljubio mrtva usta. I da bio siguran u ono što tvrdim i što radim dan danas. Jer trebam ja 5.4. da izlačim iz hladnjače dijete koje je u fazi truljenja i da ga ljubim u usta. I šta sad ja treba da budem, da ostanem čovjek u srcu i duši, kako? Što vam kažu sada? Je li vas i dan danas navode na krivi trag? Oni ne govore ništa. Nažalost, njihovo, oni ga ne mogu sad oživiti, da ga montiraju na druge snimke. Šta će reći? Priznati zločin. Mogu samo napraviti, mogu probati u stvari pokušati drugi put da ga ubiju. Ja sam neko samo nek probaju da vide šta će biti. Za redakciju naše televizije prije Dnevnika govorio je ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić. On je kazao da je očito da vlast prikriva i štiti nekoga. Štiti li koga u stvari vlast i koga štiti kad je u pitanju smrtošnici? Pa naravno da štiti. Naravno da štiti. Vlast štiti sama sebe. Sa svim saznanjima. Pa vrijeđaju nam logiku, pamet. Ni jednu konferenciju. Oni su napravili trg Davida Dragičevića 26.3. vlast sa svojom konferencijom za štamp koja nikad u svijetu nije održana. Bez tužioca, visoko pozicionirani pripadnici MUP-a i patolog Željko Karan. Kakva je to konferencija za štamp? Zašto mene nije zvali prije konferencije za štamp kao oca? Da mi predoče činjenice da kažu. Evo, pogledaj, Davore Dragičević. Nisu vas zvali? Ne. Ne. Oni su zvali prva 4-5 dana do pronalaska tijela Davida Dragičevića. Poslije su nestali? Ne. Išao sam i u tužilaštvo i kod Leptira i Vreća. Išao sam i kod u Palatu predsjednika Republike Srpske, gdje je on sa 4 člana pripadnika Pravde za Davida. Gdje je onako neki 20-25 minuta pitao mene što hoće. Rekao sam da dovede zločince, saučesnike i ubice. Darka Ilića i Dragana Lukača. I došli su za 10 minuta. I šta je bilo? Pa u tom razgovoru vada mu je bilo jasno sve. O čemu se radi. Darko Ilić vodi istragu mjesec dana, kaže, to je bilo tačno mjesec dana, 17.4. mislim. Mjesec dana vodi jedan visoko pozicionirani policajac za organizovani kriminal. A u pitanju ubistva. Ja ga pitam na kraju, samo reci mi vatrogasca koji je izvukao Davida Dragičevića. On obara glavu, kaže, ne znam. A vodi istragu mjesec dana. A zna reći da je David lopov, narkoman i samoubica. Da, oni su na MUP-RS-e i tužilaštvo su od samog početka tvrdili da se u stvari radi o samoubistvu. Da bi nakon toga pod pritiskom javnosti izašli sa... Nema pritiska javnosti, nemojte tako. Kakva pritisak? Tako oni kažu. Pa na koga? Tako oni kažu. Zašto ja nemam pritisak javnosti? Zato što nemam putra na glavi. Tako oni kažu da su pod pritiskom javnosti izašli na kraju... i podigli krivičnu prijavu protiv NN osobe za ubistvo vašeg sina. Tako kažu. Kao da oni znaju ko je ubica u stvari. Pa znaju oni od početka vrlo dobro sve. Gdje su im demanti? Njihova toksikološka analiza. Alkohol, LSD i marihuana. Pa otiđite u centar za odvikavanje od droga, pitajte nekog da li se te tri stvari mogu unijeti u organizam i kako se čovjek uopšte može ponašati na to. Ja ne znam, David ne zna. Zato što to nikad nije koristio. Imate sad toksikološki nalaz, ali iz Beča. U zadnjih 6 mjeseci pokazuje, to je kad sam odrezao Davida u kosu, kad sam ga izvukao iz hladnjače. I to sam morao raditi i slati na analizu. Ne u jednu, već u 4 zemlje na svijetu. Gdje pokazuje 6 zadnjih mjeseci
da je dijete konzumiralo 0,01 marihuane. To može biti kao pasivno pušenje. Ja da pušim i vi ste kramene, udahnete dim. I ima nešto paracetamol za prehladu, ostalo ništa, što od početka tvrdim. Valjda ja znam svoje dijete. Suprotan nalaz od onog njihovog. A sve suprotno. Njihovim tvrdnjama. Sve. Rekli su da iz kuće nestalo na konferenciji za štampu 230 km. Samo jedna stavka. 230. Apoen u apoenima od 100, dvije po 50, 20 i 10. Ja imam sliku sa obdukcionog stola. Gdje je kod Davida Dragičevića s obdukcionog stola, znači 230 maraka, poen 100, 2 po 50, 20, 10. Sad ću vam pokazati sliku sa obdukcionog stola Davidovog novčanika i pare koje su pronađene prilikom navodno pronalaska tijela Davida Dragičevića. Nemam sve dokaze i videomaterijale. Rekli su isto tako da je provala izvršena jednostavno, lagano, ulaskom na balkonska vrata u kuću u kojoj ima belgijski ovčar koji se u tom momentu nije oglašavao. Ja imam bišone cuku koji leje na sve živo. Evo vam pare koje su pronađene pored tijela. Slobodno možete pokazati. 3 po 50, a po 1 20 i 10. Znači, po tome izlazi da je David, skočivši u kanalizaciju, pojeo burek prije toga i potrošio 100 maraka u kanalizaciji. Vjerovatno negdje na pola kanalizacije ima mjenjačnica. Pa je David razmijenio nešto drugo. Nema gaća Davidovi. Ovo je ubistvo Davida Dragičevića djeteta. Ovo je svježa rana. To ste sve vidjeli prilikom vađenja tijela iz hladnjača? Naravno, čim sam ga poljubio. Imam i dva svjedoka, dva svoja prijatelja. Tvrde da je 6 dana bio u kanalizaciji, a to je ovolika voda otprilike. 10 centimetara. Kad su velike kiše, možda maksimalno nadođe 30-40 centimetara. Znači, tu kanalizaciju u kojoj su volki pacovi, 6 dana da je bio u kanalizaciji, ne bi se mogao prepoznat. Dijete ne smrdi na stolu, samo ne diše, ali brutalno isprebijano i unakaženo, brutalno. Samo ne diše. On je dan prije, on je 24. položen, 23. ubijen. Ne može biti dijete u kanalizaciji da se ne osjeti. Ni jakna, ni garderoba, ništa. Jakna je na njemu. Duks ispod majica, plave farmerke, bijele čarape, slazenke, timberlenke. Ja znam moje dijete što je zadnji godinu dana oblačila svaki dan. I gdje je šta kupljeno. To je moje dijete bilo. Znam sve. Da je pušio marihuanu, pušio je, ja to znam. Ali u zadnje vrijeme rijeđe. Bio je student dva fakulteta. IT stručnjak, što njih boli i sad, moje saznanje, koje imam već duže vrijeme. IT stručnjak, pa neko razmislite malo o čemu ja pričam. Izlazite u javnost sa direktnim optužbama na račun vlasti, MUP-a i tužilaštva. Plašite li se za svoju sudbinu? Naravno da ne. Ja života nemam. Zašto bi se plašio? Ja života nemam. Meni je dijete ubijeno. Popeo sam se na grob i rekao sam to i obećao. Da imam još 1000 djece nije bitno. On je bio moj. Njega više nema. Trune na novom grobu. Što im je u cilju to sve tako da sakriju? Što im je u cilju to sve tako da sakriju? Šta je njihov cilj?
Pa eto, od 18. me nisu demantovali. Ni sa jednom mojom tvrdnjom. Nek me uhapse. Nek me ispitaju. Nešto. Pa evo, za moje tvrdnje. Tužilaštvo, MUP. Jesu napravili uviđaj moje kuće? Nisu. Ministarstvo unutrašnjih poslova. Đorđe Rađan iz te kuće tvrdi koji nikad nije vidio Davida Dragičevića. U prepisci sa inspektorom Karanovićem Bojanom sumnjam da je moju kuću opljačkao David Dragičević. Po profilu na Facebooku vidim da je narkoman i klošar sa naselja Lauš i moja kuća se vidi s njegove. Halo Đorđe, jel znaš li šta pričaš ti o mom pokojnom Davidu? Narkoman i klošar. On već tad zaključuje. U novim snimcima ulazak i izlazak NN osobe iz kući. A to se samo može prepoznati da je ljudsko biće, a ništa drugo. Evo snimka imam iz Gospodske ulice, dva snimka. Davidov telefon se gasi u 2:40. Ima zadnji poziv prema Davidovom telefonu. 4 mjeseca im govorim gdje treba ići, šta treba istraživati, niko ništa. Ali imam svjedoke koji neće promijeniti svoje izjave. Vatrogasni, časni i pošteni su Davida našli na suhoj pješčanoj površini. Okolo su bile granje i smeće. Suha pješčana površina. Izvukli ga na obalu. Slike sa uviđaja, slike, fotografije koje se ja gledao, David je u vodi 50 cm. Pa vi meni sad objasnite kako je to moguće. Jer su ga vadili, vraćali, slikali, snimali, ne razumijem što se radi. Dida, tužilac Želimir Lepir, ne zna gdje je odjevni prijedmet Davida Dragičevića, gaći. I sad to njima sve normalno, u ovom slučaju. Dalibor Vrećo, tužioc, kad sam bio kod njega, neću še nići nikad, okreće monitor od kompjutera i govori ovo je David Dragičević. Što sam pustio snimak da jede burek u 2:30. Ta osoba možete biti komotno vi. Ali to nije David Dragičević. David Dragičević je spojio burek. Ali oko 10:30, prilikom izlaska u grad, u toj pekari, zmijanje. Smrt nastupila u tapljanju. Ne interesuje više ni prvi, ni drugi, ni patološki, ni obdukcioni nalaz. Nisam ja dok ne interesuje više. Prilikom utapljanja, valjda je red da se izvadi voda iz pluća. Kako se dijete utoplo? U 10 centi, a vrhunski sportista, plivač, ima pregriš medalja, diploma. Kažu ruke pralje, imam ja njegove ruke i noge. Slikan. Pa to pola sata u moru, kad budete takvi sam ruke i noge. Ne može, ja sam bio na ratištu, vidio sam dosta leševa. Ne može, nakon 2 dana. Poslije ovoga svega, prema vašem mišljenju, hoće li biti izbora u RS-u, koliko se slučaj vaših... Ako ne riješi u RS-u, ja. Republiku Srpsku, neće. Ne riješi ubistvo. Ako se ne riješi ubistvo. Naravno. Ali kako je u mojoj glavi? Sa svim činjenicama i dokazama. Kako ste ja to zamislili? Ja ne mogu komunizma, imiš 2,5 godine čeka trpiti. Kako ste to zamislili? Nisam zamislio. Kako je u mojoj glavi, a nek on zamisli. Ko, gdje, kako, zašto. I zbog radi čega su mi ubili dijete. Ubili ga, ubili. Šta su mu radili 6 dana? Pa nisu to, nisu radili. Zakucali smo ekser u ruke, valjda i noge, ne znam, ja nisam bio prisutan za Isusa. Šta je to dijete preživio 6 dana? Moje. Koji se ja njegovu hranio 21 godinu. I volio iznad svega. I sad treba ja da... Njih gledam u oči da živim s ne. Da živim s njima, ma nikad. Neće biti izbor. Neće. Na koji god način, kako god neće ako ne riješi.
Jesu li se oglasili povodom toga, povodom te izjave? Ko? Vlast. Ne znam, niti me interesuje pravo da vam kaže. Koja vlast? Koja vlast? Samo vi meni objasnite koja vlast. Ko ubija djecu? Pa je mislila i ovo će lako. Čača konobar oplakaće 2-3 dana i idemo svi na posao. Koja vlast? Koja država? Koja vjera, koja nacija? Dovedite pravog vjernika. Bilo koje nacionalnosti. Zločinci nemaju ni vjeru, ni naciju, vjerujte mi. Imaju samo svoj interes i pare. Pare. U ovoj državi šaka jada što je. Da ne može biti ni Austrija, ni Njemačka, ni Švicarska. Sad me sve zanima. I kao učesnika rata, i kao čovjeka koji 26 godina radi po 2-3 posla, diže 7-8 kredita da bi svom djetetu, djeci, obezbijedio sebi nešto u životu. Nikad nikog nisam čačao u životu. Nikad ni na kog nisam prst uperio. Sad sam uperio i ostaće. Prvi su počeli sve. A sa svakom svojom izjavom uvlače se sve više i više. Sa svakom svojom izjavom čak se i širi krug saučesnika. Ko su saučesnici? Naravno. Ko su oni? Novinari imaju pravo na slobodan izbor i sve. I na činjenice ovo, ali moraju mi dati činjenice i dokaze. Novinari su saučesnici. Mene kažem novinari, nazovimo novinari, kao Miroslav Lazanski i Marić iz Srbije. Ja da sam predsjednik neke države, išao bi na neku ozbiljnu televiziju u emisiju. Ne daju mu više ni na ozbiljnu televiziju u Srbiji, već mora ići na Happy televiziju. Ko je ujak? Evo, ne kaže sad, on je Lukač. Ne kaže Milorad Dodik i Dragan Lukač, što su izjavili. Ko je ujak Davida? David nema ujaka. David ujaka nema. Pitajte Davidovu majku, Suzanu. Adoša Borković nije ujak Davida Dragičevića. I zašto Adoša Borković nije demantovao njihove izjave? Ja, da je mene neko optužio za nešto, ja bi otišao na trg. Ja bi se potukao s tim čovjekom, ne znam šta bi uradio da bi demantovao. Da je David Dragičević na teškim drogama, Boga, David Dragičević, pa on se na teškim drogama, malo jačim drogama, znaju on vrlo dobro koji. Na skupštini Dragan Lukač javno izjavio da je Davor Dragičević opljačkao kuću. Davor Dragičević. Kaže lapsus. Kako kod mene nema lapsusa? A on ministar policije, a konobar. Ministar policije izjavljuje na skupštini. LSD je jeftin. Na skupštini imate. Pogledajte stenogram. Ministar policije na skupštini izjavljuje LSD je jeftin. A Darko Čunu poslije par dana izjavljuje da je gram kokaina spao sa 200 na 100 maraka. Strašno smo ozbiljna država. I Republika Srpska i Bosna i Hercegovina, svi zajedno. Strašno ozbiljno. Ne radi ni tužilaštvo, ni MUP. Nema odgovornosti. Tužilaštvo nema nikakve odgovornosti. To treba sve mijenjati. I šta kad se promijeni? Mislite da će... A bit će nam sigurno bolje, vjerujte. Ako se ne promijeni, meni ne treba ni Republika Srpska, meni, ni Bosna i Hercegovina, ne treba mi ni kuć, ne treba mi ništa. Treba mi grob mog djeteta, ako budem živ, da ga iznesem u inostranstvo i da mogu otići na grob i upaliti svijeću. Ali neću to dozvoliti. Neka ga tu gdje, pa makar ja bio preko njega. Bar ću časno to uraditi i pošteno. Kogod šta sutra misli o meni, mene nije briga. Ja vrlo dobro znam ko sam i znam ko je David Dragičević. I sve ću uraditi za svoje dijete. Sve. Sve. Ako treba sa crnim đavolom ući u pakt, da dođem do istine. Ja istinu znam, neka i oni kažu. Istina je surova, pravda će im biti još surovija. Vrlo dobro oni znaju, oni su pratili mene. Pravili profil moj, da se sa mnom ne može ni kockati,
Kako misle? Oni misle da David Dragičević ima cijenu. Oni misle. Sa njihovim ponudama. Dva, pa onda dva plus dva. Ne. Kakve su to ponude? A što bi prošlo možda kod 90% ljudi da prihvate, a ne prihvate. Meni sad isti interesuje 100.000 dva imena. Ko je sve upetljan u to? Sami su ovo napravili. Sami su sebi skuhali čorbu, pa nek se krčka. Nećemo mi živjeti zajedno s njima. Apsolutno. Niti narod želi što ako mene, naravno ni ja. Ne znam s kim mogu živjeti s njima. Znači. Drago mi je bar u ovim trenucima da sam upoznao divne ljude u svim gradovima gdje sam bio i koji se javljaju i u dijaspori naročito i u čitavom svijetu koji daju podršku. Vi meni odgovorite na konkretno pitanje zašto će jednom konobar ulaziti ministar policije u kuću, poslije toga predsjednik države, zašto će konobar na posebnoj sjednici Skupštine Republike Srpske, ako je sve u redu. Zašto će anketni odbor? Sve jednu izjavu su promijenili što su dali. Sve i jedno. I na anketnom odboru, i na konferenciji. Udaraju se ispod na konferenciji. Jeste gledali konferenciju za šta? Sve vam je jasno bilo. Monty Python. A koji su vaši naredni koraci? I koliko ih je i u vašem slučaju, u slučaju Dženana Memića, ali i u svim ostalim značajna podrška javnosti. Evo, rekli ste već da vam se svi javljaju, da imate podršku od svih ljudi. Koji su naredni koraci vaši? Dok god se ne završi sudski proces i ne budu sankcionisani i zatvoreni, bit ću svaki dan na trgu. Sad je u 7:30, zim će biti u 6 ako dođe do zime. Svaki dan, to je trg Davida Dragičevića, grupa još, mi smo sad spontano okupljanje građana, a prerašće u pokret. Pravda za Davida će prerast u pokret jednog dana i bit će veoma bitan faktor. Da li u ovoj državi ili u onoj, kako će se zvati, manje je sad bitno. Naziv države Republika Srpska, Bosna i Hercegovina. Režimska televizija RTRS jednog dana ako želi da postoji morat će staviti još neki naziv pored. Pod onim sloganom neće, ni će ko gledat, ni plaćat.